oči posljednje utakmice u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo protiv reprezentacije Ukrajine. Na raspolaganju su vam danas selektori Vajlo Petev i... Sutro su dve stvari bitni, ko ću ja željeti igračima, da to pokažemo želju i borbu i za pobjedu. To su dve najključnije i najbitnije stvari. Moramo pokazati karakter koji smo pokazali u prošloj utakmici, osim ova prošla protiv Finaca. Ne mogu vi sad reći šta i kako i ko, ali vrlo moguće je da dobije priliku igrači ko nisu igrali, tako da s obzirom na ovo šta nemamo mi šansa za plasman, vrlo moguće je da dati šansi igrači ko nisu igrali u prošlu utakmicu ili igrali mali vremena.